Na jugu Srbije nema velikih farmi, a jedini način da mali proizvođači i prerađivači mleka opstanu je udruživanje i zajednički nastup na tržištu. Ovo je lekcija koju je 20 farmera Nišavskog i Pirotskog okruga naučilo prilikom posete susednoj Bugarskoj, koja već proizvodi po evropskim standardima, kažu Upravi za poljoprivredu i razvoj sela. Najbitnije je da ćemo imati veću svest o tome da bezbednost krajnjeg proizvoda bude na najvišem mogućem nivou. To je ono što je za mene najveći benefit celog ovog projekta. Rezultati jednogodišnjeg projekta prekogranične saradnje sa Bugarskom EcoMilk, čiji je cilj jačanje kapaciteta proizvođača i prerađivača mleka, bit će razmotreni i prilikom izrade strategije stočarstva. Želimo da u tu strategiju koja se pravi od 2014. do 2020. godine uključimo sve ono što je potrebno jugu Srbije da bi se to stočarstvo i razvilo na pravi način. Bugari su, kako kažu u fondaciji dr. Stamen Grigorov, zaposlili više ljudi i povećali direktnu prodaju od proizvođača zahvaljujući projektu, dok u klasteru Sireva Jug kažu da je bolja kontrola proizvodnje. Projekat EcoMilk je sa 180.000 evra finansirala Evropska unija kroz IPA program.